Sa intenzivnim snežnim padavinama zima kao da je tek počela. Za razliku od drugih gradova, u Novom Pazaru još uvek nema mnogo snega. Nadležne službe aktivno rade u tri smene i saobraćaj se za sada odvija normalno. Konstatacija gradskog štaba za vanredne situacije da Novi Pazar spremno dočekuje zimu pokazala se kao tačna. Osim ekipa javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća, u raščišćavanju gradskih ulica od snega učestvuju i radnici javnog preduzeća za uređenje građevinskog zemljišta. Ove godine imamo dobru vijest za građane da je tu i Direkcija za izgradnju sa svojom mehanizacijom koja je prošle godine obnovila svoju mehanizaciju, tako da su oni nama pritičali u pomoć i u gradskoj zoni. Inače, njima obaveza samo nekategorisani putevi na teritoriji grada Novog Pazara, ali ove godine, pošto oni imaju dobru mehanizaciju, oni su ušli i u grad i u gradske ulice sa svojom mehanizacijom i nadam se da ćemo održati jedno normalno stanje, da nećemo imati problema, da građani neće imati problema, da će se saobraćaj normalno odvijati na ulicama grada Pazara. Važan zadatak za ovo preduzeće jeste obezbediti prohodnost puta ka gradskoj deponiji. Gore su temperature mnogo ekstremnije i padavine. Više snega ima na deponiji nego ovde u gradu i svaki dan naša mašina i jedno vozilo ide i angažovan je na održavanju pristupnog puta ka deponiju. Znate, vrlo je bitno, ako nemamo pristup deponiji, onda nema ni usluge iznošenja smeća u gradu. Direktor Gradske čistoće Emin Omerović je podsjetio da su i sami građani, odnosno vlasnici lokala, dužni da učestvuju u raščišćavanju snega.